Banjalučki gradski odbor SNSD-a večeras je razmatrao izvještaj o rezultatu te stranke na lokalnim izborima. Osim toga, iz evidencije će biti izbrisano 20 članova koji su se tokom izbora angažovali ili kandidovali na listama drugih partija. U novoj godini Banjalučki SNSD održat će i unutarstranačke izbore. Prijedlog je danas svim članovima gradskog odbora da se raspišu izbori i da u periodu od 1. februara do 1. aprila, dva mjeseca, izaberu se nove organizacije SNSD-a na svim nivoima u Banja Luci